Pravosuđe trpi pritiske, saopštilo je državno tužilaštvo u istom saopštenju u kojem piše i da se istraga vodi protiv lica koje je dokumentovalo video snimkom potencijalnu korupciju i tako pomoglo pravosuđu. Riječ je o slučaju Tegeltija. Saopštavamo, s obzirom da su u posljednje vrijeme prisutni svakodnevni i intenzivni pritisci na rad VSTS-a, BiH, tužilaštva BiH, odnosno pravosuđa Bosne i Hercegovine u cjelini, a koji pritisci u određenoj mjeri već počinju ometati redovni rad pravosuđa, da je tužilaštvo BiH formiralo predmet gdje će se sa dužnom pažnjom i u skladu sa zakonom ispitati motivi i razlozi osoba koje putem medija šalju javnosti takve negativne poruke o radu pravosuđa sa ciljem destabilizacije pravosudnog sistema. Nažalost, ponovo imamo zamjenu teza gdje se mediji pretvaraju u stranu u sukobu koji ne postoji, a sve u pokušaju da se određeni ljudi u pravosuđu sačuvaju od bilo kakve odgovornosti, kaže Erdin Karić iz antikorupcione mreže nevladinih organizacija u BiH. I nakon svega toga imate situaciju da VSTS podržava tog predsjednika, a da kao glavnog krivca tu stavlja ljude koji su to prezentirali javnosti i da u buduće upozorava svakog onoga ko ukaže na jednostavno nepravilnosti u pravosuđu, da će zbog toga biti tema tužbi ili određenih sankcija, što zapravo samo dovodi do toga da imamo jednu diktaturu. I ja mislim da je ovo recept koji je već isproban u Banja Luci sa grupom Pravda za Davida. Jasno je da je lov na neistomišljenike koji je u BiH otvoren davno, sada dodatno izreklamiran kao poželjan, kaže analitičarka Tanja Topić. Mi zapravo vidimo da oni ljudi koji su pisali to saopštenje očito ne razumiju ni demokratiju, ni način funkcionisanja demokratskih institucija. Oni se jednostavno pokušali su se postaviti, rekla bih, kao neka sila iznad, tako da širimo tu kastu nedodirljivih, rekla bih, da pored političara koji do sada nisu trpjeli kritiku i drugačije mišljenje, promišljanje procesa stvari i događaje u našem društvu, sada imamo i dio ljudi koji dolaze iz pravosudnih institucija. Tužilaštvo BiH zastrašuje kritičare krivičnim progonom, što je nedopustivo, tvrde u Transparency International u BiH. Najava tužilaštva BiH da će preispitati negativne poruke o svom radu i formirati predmete o njima predstavlja zastrašivanje javnosti krivičnim progonom, jer ovakve kritike spadaju u slobodu izražavanja i svojstvene su demokratskim društvima. Tužilaštvo BiH je sporno saopštenje objavilo 19. juna.